parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Uniti upravu za... Ivanić je za Banja Lučki glas srpske rekao da... A kad vi budete htjeli, onda mi nećemo, onda ćete nas pradati. Bogat sam! Postoji određena doza straha što je... Oblačno i hladno sa strahom. Male... Kojić, nisam znao da sam upetljio prste i u rafineriju, dobro. Man... Eto meni! I kad Ivanić napadao tu politiku vlade, ja sam smatrao da je u pravu. A pogledaj šta se uradio. 2001. 35% pokriveno, 2002. 26%, a sada 24%. I vi pričate nešto. Ma čemu priča ima da se pokrijete mokrom krpom i šutite? Devastirao ste ovu republiku, poharali, odnio ste se što god mogu. Republike Srpske. Da je samog sebe imenovao iza visokog predstavnika. Pa te su novine do juče za vas pisao da su sve upetljani. Sad je samo promijenjena ploča. Ve. Oh!